Grejna sezona je na pragu, a niko u Banja Luci ne pominje da je 31. maja preduzeće Ekotoplane uputilo ucjenjivački dopis gradonačelniku i predsjedniku Skupštine u kojem traže da poskupi grijanje, da dobiju subvencije od grada ili grijanja neće biti, upozorila je predsjednik Narodnog fronta Jelena Trivić. Zašto oni ćute? Ćute zato što je preduzeće Ekotoplane osnovano u mandatu bivšeg gradonačelnika koji dolazi iz strukture SNSD-a, a ovi iz PDP-a ćute zato što su jednako tako nastavili praksu njegovanja ovog preduzeća, monstruma koji guta narodni novac, jednako kao što je to radila gradska toplana, odnosno stara toplana. Pa se postavlja pitanje zašto su osnovane Ekotoplane. Valjda je cilj bio da imamo efikasno preduzeće koje će isporučivati efikasne usluge građanima Banja Luke. A oni se sada stavljaju u poziciju da bukvalno ucjenjuju grad, a gradske strukture vlasti oba nivoa i zakonodavnog i izvršnog o tome ćute i ne obavještavaju javnost da ćemo mi ući vrlo brzo, evo na pragu smo grejne sezone, da ćemo ući u ovaj problem. Ekotoplane su još jedan od primjera simbioze PDP-a i SNSD-a u gradu kada oni zajedno rade na štetu građana. Ekotoplane su već dobijale subvencije, već je grijanje poskupljivalo i sve to radili su i PDP i SNSD zajedno. Ono što je naš prijedlog jeste da ni jedan fening iz gradske kase ne smije biti dodijeljen preduzeću Ekotoplane dok se ne uradi ozbiljna revizija poslovanja i studija grijanja koja bi pokazala da li su ovi zahtjevi opravdani.